U opštoj bolnici Lazak Lazarević hospitalizovano je 100 pacijenata pozitivnih na virus korona. U respiratornoj jedinici nalaze se 4 pacijenta, 2 su intubirana. U poslednja 24 časa nije bilo preminulih od COVID-a. Tokom današnjeg dana biće odjavljena epidemija u gerontološkom centru. Komandant štaba za vanredne situacije i gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić zahvalio se svima koji su se nesebično borili kako bi spasili živote najstarijih sugrađana. Stekli su se svi epidemiološki i higijenski uslovi da se odjavi epidemija u gerontološkom centru. Više od mesec dana smo se borili i izborili sa ovim opakim virusom. Zahvalan sam svim članovima štaba za vanredne situacije, zdravstvenim radnicima, javnim preduzećima i ustanovama i svima koji su se borili da spasu naše najstarije sugrađane. Borili smo se, povlačili najbolje poteze za iznalaženje pravih rešenja kako bi se odbranio stacionarni i sačuvao novi deo gerontološkog centra. Veliko hvala za posao koji ste uradili za dobrobit ljudi koji su korisnici centra, rekao je komandant štaba. Od početka epidemije od COVID-a su preminula 22 korisnika doma za stare. Tokom jučerašnjeg dana na vakcinalnom punktu u sali ekonomske škole Stana Milanović ruskom vakcinom Sputnik V vakcinisano je 145 sugrađana. Danas počinje masovna imunizacija drugom dozom vakcine kineskog proizvođača Sinopharm. Za današnji dan planirano je da drugu dozu vakcine primi 491 sugrađanin.